Predsjednik Rusije Vladimir Putin danas nije opovrgao američke tvrdnje da je Severna Koreja poslala svoje vojnike u Rusiju, ali je rekao da je na Moskvi da odluči kako će sprovesti odbrambeni sporazum sa Pjongjangom i optužio Zapad za eskalaciju rata u Ukrajini. SAD su juče saopštile da postoje dokazi da je Severna Koreja poslala oko 3000 vojnika u Rusiju koji bi mogli da budu raspoređeni u Ukrajini, što bi Zapad video kao značajnu eskalaciju rata u Ukrajini. Na pitanje novinara o satelitskim snimcima koji pokazuju kretanje severnokorejskih vojnika, Putin je odgovorio da su fotografije ozbiljna stvar. Ako postoje fotografije, one nešto govore, rekao je Putin. On je međutim odmah dodao da su oficiri i instruktori NATO direktno uključeni u rat u Ukrajini i da je upravo Zapad eskalirao ukrajinsku krizu. Znamo ko je tamo prisutan, iz kojih zemalja Evropske unije i NATO-a i kako oni to rade, rekao je Putin.